Vlada Tuzlanskog kantona je današnjoj sjednici dala apsolutnu podršku našim kolegama i Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine, te smo mi pristali, odnosno odlučili, donesena je odluka da se podrži Nacionalna univerzitetska biblioteka sa iznosom od 100.000 konvertibilnih maraka. Također, nakon usvajanja informacije i jednoglasne podrške Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine, usvojen je jedan zaključak kojim su zaduženo Ministarstvo za kulturu, sport i mlade i Ministarstvo financija da urede akte na osnovu koji će biti odobrena sredstva u iznosu od 100.000 konvertibilnih maraka. Ja moram istaći da je ovo jedno od, zaista nekoliko puta sam pomenuo, od najvažnijih pitanja u Bosni i Hercegovini. Sam funkcionisanje nacionalne biblioteke, ukoliko bi zakočio se njen rad, ostavilo bi nesagledive posljedice kad je u pitanju i izdavačka djelatnost, i kad je u pitanju naučno-istraživački rad, i kad je u pitanju funkcionisanje svih 73 biblioteke na području Bosne i Hercegovine. Nacionalna univerzitetska biblioteka, ona radi, odnosno sve biblioteke u Bosni i Hercegovini rade po KOBIS katalogizaciji, odnosno ukoliko bi stao KOBIS sistem na nivou nacionalne biblioteke, sve naše ustanove bi se našle u jednom zaista problemu. Također, činjenica je da Nacionalna univerzitetska biblioteka izdaje CIP brojeve, ISSN i ISBN brojeve koji nama kao resorno ministarstvo, kada mi objavljujemo javni poziv za izdavaštvo, odnosno za kulturu i izdavaštvo, tražimo potvrdu Nacionalne univerzitetske biblioteke da je jedan primjerak, odnosno taj izdavač koji je aplicirao na naš javni poziv, morao je dostaviti potvrdu Nacionalne biblioteke da je deponovao jedan broj, jedan primjerak tog književnog dijela ili literature u nacionalnu biblioteku. Ja sam zaista zahvalan i Vladi Tuzlanskog kantona za ovu podršku i ovime bih iskoristio priliku i pozvao sve nivoe vlasti, da jer ovo je jedno od najvažnijih pitanja u Bosni i Hercegovini, moramo se svi uključiti i sve pozivam da slijede moj primjer kako bi sačuvali ovu, a i sve ostale ustanove koje su značaja za Bosnu i Hercegovinu.